Aleksandar Vučić tokom dana će, kako je navedeno u saopštenju Srpske napredne stranke, sa predstavnicima izbornih izabranih lista razgovarati o razvoju i napretku Srbije u budućnosti i predstaviti osnovne tačke programa nove vlade. Konsultacije oko nove vlade su započele susretom Aleksandra Vučića sa predstavnicima Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije, a zatim se mandatar posle 8 godina sastao i sa predsednikom Srpske radikalne stranke, profesorom doktorom Vojislavom Šešeljem. Nakon 50-minutnog susreta u četiri oka, profesor dr. Vojislav Šešelj obratio se novinarima u skupštinskom holu. Ja sam odmah na početku razgovora saopštio mandataru Vučiću da smo mi spremni na saradnju i na koalicioni sporazum ako on i njegova vlada napuste politiku učlanjivanja Srbije u Evropsku uniju i preorijentišu se na integraciju sa Rusijom. To je moje osnovno stanovište koje sam danas zastupao. Pa o raznim temama, uglavnom ekonomskim, mandatar Vučić mi je izlagao suštinu svoje ekonomske politike kako je on planira za naredni period. Ja sam to uglavnom slušao i rekao mu da ću se o tome izjašnjavati kada iznese ekspoze u Narodnoj skupštini. Tokom popodneva Vučić je obavio konsultacije sa predstavnicima pokreta Dosta je bilo, zatim sa predstavnicima izborne liste Liberalno-demokratska partija i Liga socijaldemokrata Vojvodine, kao i sa predstavnicima Srpskog pokreta Dveri. Demokratska stranka je saopštila da neće učestvovati u konsultacijama, navodeći da ne žele da učestvuju u vladi koju vodi Srpska napredna stranka, dok se predsednica Demokratske stranke Srbije Sanda Rašković Ivić zahvalila Vučiću na pozivu i poručila da bi dolazak delegacije te stranke bio bespredmetan. Budući da su stavovi Srpske napredne stranke i Demokratske stranke u potpunosti suprotni, na konsultacije neće doći ni predstavnici Socijaldemokratske stranke Srbije Borisa Tadića. Aleksandar Vučić je ranije rekao da će razgovarati sa predstavnicima svih stranaka kako je to žele, ali da to ne znači da će oni ući u vladu. Nova vlada bi prema njegovim najavama trebalo da bude formirana do 16. juna.